koliko se događa na... Božo Grubić iz aerokluba Nova Pazova pamtit će 2023. godinu po svom najvećem uspehu u aeromodelarstvu kojim se bavi preko 50 godina. On je na svjetskom takmičenju u vazduhoplovnom modelarstvu u Francuskoj među 109 takmičara iz 48 zemalja svijeta osvojio titulu svjetskog šampiona. Regularnih 7 startova, bilo nas je od 109 50 koji smo prošli. Finalni let je bio na ograničen na 8 minuta, ja sam bio jedini koji je napravio 8 minuta. Ostali takmičari su bili malo slabiji od mene, ali su bili dosta mlađi. Norvežanin i Švajcarac su bili za mene, a to su bili mladi ljudi. Nastupio je kao član reprezentacije Srbije po peti put, a u srpskoj reprezentaciji ovog puta bilo je 9 članova i oni su nastupali u 3 discipline. On se takmičio u disciplini slobodno letećih modela na gumeni pogon i ovaj značajan rezultat postigao u 70. godini svog života. Uložio je svoje znanje i iskustvo u izradu modela, također se mnogo posvetio o treninzima, što je doprinijelo pobjedi, jer takmičar praktično upravlja modelom u prvih 45 sekundi. Postoji 6 komandi kojim se upravlja da biste vi imali najbolju putanju i najveću iskorištenost ovog gumenog motora, pošto je ovo model na pogon gumom i taj motor je ograničen težinom 30 grama. Vi težite da snagu koju možete da akumulirate namotavanjem te gume saopštite modelu i da on onda ode na najveću visinu i da se postavi u najbolji položaj za let nakon 45 sekundi. Osvojio je prelazni pehar ustanovljen 1927. godine, otkad isti prelazi iz ruke u ruku pobednika čija su imena ugravirana na njemu, a uskoro će se na njemu nalaziti i ime Bože Grubića. Na sljedećem svjetskom takmičenju 2025. u Rumuniji samostalno će braniti titulu.